Nekadašnji prvotimac Radničkog, Obilića, trener sa UEFA licencom Milan Ćirić, novi je koordinator omladinske škole fudbalskog kluba Radnički. Odlučio je da privremeno seniorski fudbal zameni mlađim kategorijama i da svoje znanje koje se stiče u Srbiji, Bugarskoj i Uzbekistanu prenosi klincima u fudbalskoj školi Radničkog. Veliki je to izazov, kako u Radničkom primijeniti iskustvo iz velikih klubova kakvi su Ludogorec, CSKA, Valencija. Kad sam čuo za ideju koju mi je preneo predsjednik kluba Bratislav Ćirić da napravimo jedan sistem koji će da funkcioniše u Radničkom, prihvatio sam bez ikakvih oklevanja. Pripremili smo plan i program za razvoj igrača i za obuku. Zašto potenciramo obuku? Mi ovu decu moramo da naučimo prvo nekim osnovnim stvarima, pa kad to dostigne neki određeni nivo, onda će rezultati da proprate sve to. Ja kažem vam, juče smo krenuli sa radom, sa velikim entuzijazmom i kod nas trenera i kod dece, i nadam se da će to da se nastavi u dobrom ritmu. U selekcijama od omladinaca do petlića sa decom će uz Milana Ćirića raditi još Marko Popović, Dragiša Zlatanov, Milan Tošić, Mihajlo Marinković, dok će sa najmlađima u školici fudbala raditi prvotimci Bojan Dojkić i Denis Ristov. Veštačkog jurenja rezultata neće biti, važno je stvarati igrače. Decu treba osposobiti da budu pre svega i dobri ljudi i da na najbolji način razviju svoje kvalitete i fizičke, motoričke, funkcionalne, da savladaju tehniku i neke osnovne taktičke principe kako bi im posle lakše bilo kada odu u seniorski fudbal. I to je nama i jeste cilj, da sutra iz ove škole imamo predstavnike u prvom timu. Uskoro će novi koncept biti predstavljeni roditeljima dece koje su u klubu. Ideja je bila od samog starta da krenemo sa radom i onda ćemo za svaku generaciju napraviti jedan roditeljski sastanak, predstaviti roditeljima naš plan i program, koji je naš cilj, kako želimo da napravimo celokupni rad sa decom, i to ćemo i uraditi u narednom periodu. Milan Ćirić je zatekao u klubu oko 170 mališana. U prošlosti je bilo mnogo grešaka koje klub poput Radničkog ne sme da ponavlja. Kao vreme legendarnog Ferada Askovića i njegovih saradnika, bazu treba proširiti, jer je sve više klubova i sve je teže animirati decu. Treba biti škole, obnoviti školske turnire, unaprediti takmičenja u kojima deca učestvuju. Milan Ćirić je optimista. Ako svi u klubu podrže omladinsku školu, za Radnički ima nade.